Izgubili smo mnogo djece, mnogo divnih ljudi, majke i očevi djecu. Veliki narodi, a srpski narod i građani Srbije jesu jedna velika nacija, uspijevali su da pronalaze rješenja poslije najtežih tragedija, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Svaka škola će imati policajce, to je za sigurnost majki. Do sada je policija imala obavezu da pred početak nastave i poslije kraja obiđu školu i onda je napuste. Mi ćemo u narednih 6 mjeseci primiti novih 1200 policajaca i prebacit ćemo njih 1000 da provode vrijeme u školi, poručio je predsjednik Srbije i najavio set novih mjera. Vučić je rekao da je sinoćni napad, napad na Srbiju, teroristički čin. Zlikovac je uhapšen i Zlikovac više svjetlost bijelog dana vidjeti neće. Iz zatvora izaći neće, jasan je predsjednik Srbije. 8 osoba je ubijeno, a 14 ranjeno u pucnjavi kod Mladenovca, pošto je na njih napadač pucao iz automatskog naoružanja. Ministar policije Srbije Bratislav Gašić izjavio je da je riječ o terorističkom aktu. Prema nezvaničnim informacijama, osumnjičeni za ubistvo je 21-godišnji UB, sin vojnog lica. Nezvanično se sumnja da nije djelovao sam. Rafale je prvo ispalio u selu Dubona, a zatim je pucao i u Malom Orašju i u selu Šepšin, kod Mladenovca. Napadač je uhapšen jutros kod Kragujevca. Cijela Srbija tuguje. Od danas počinje trodnevna žalost za ubijenim učenicima i radnikom obezbjeđenja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu. Hiljade ljudi i učenika beogradskih škola na mjestu tragedije odaju poštu ubijenim. Od 6 povrijeđenih 2 i dalje u kritičnom stanju. I u Republici Srpskoj danas je dan žalosti u znak solidarnosti sa porodicama stradalih u tragičnom događaju u Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Prema zaključku vlade Srpske, zastave na republičkim institucijama bit će spuštene na pola koplja, sve manifestacije kulture su otkazane, a sportske prilagođene datom trenutku. I Savjet ministara je na vanrednoj telefonskoj sjednici donio odluku o proglašenju dana žalosti na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. U ambasadi Srbije u Sarajevu i u generalnom konzulatu u Banja Luci i konzularnoj kancelariji u Trebinju danas će biti otvorene knjige žalosti. Sinoć su građani Banja Luke paljenje svijeća na Trgu Krajine odali počast stradalim. Udruženje Roditelji i Podgorica danas u 18 sati organizovat će na Trgu nezavisnosti u Podgorici odavanje počasti žrtvama tragedije u Beogradu, saopšteno je iz Udruženja Roditelji. Skup je planiran kao okupljanje građana koji će dati počast žrtvama bez govora i bez obraćanja prisutnima. Građani će moći da zapale svijeće oko fontane koje će obezbijediti glavni grad, a počast žrtvama mogu odati i polaganjem svijeća, ostavljanjem poruka i slično, navodi se u saopštenju udruženja. A vlada Crne Gore nedelju 7. maj proglasila je za dan žalosti zbog 2 tragedije u Srbiji, saopštio je danas premijer Dritan Abazović. U ambasadi Srbije u Crnoj Gori otvorena je knjiga žalosti. Povodom tragičnih događaja u opštini Vračar i Mladenovac, opština Budva je proglasila dan žalosti za 7. maj 2023. godine. Zaključak kolegijuma Skupštine opštine Budva podržali su svi odborinski klubovi u Skupštini opštine Budva, saopšteno iz te opštine. Kako se navodi, građani Budve saosjećaju se sa bolom i tugom građana naše bratske opštine Vračar, Mladenovca i sa svim građanima Republike Srbije. Suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici i njenom sinu Milošu i ostalim okrivljenima odloženo je za 4. i 5. jul. Kako prenosi televizija Crne Gore, sudija Nada Rabrenović suđenje odložila na osnovu zahtjeva advokata Darka Lekića, koji je kazao da njegov klijent Marko Popović nije primio poziv uprave policije radi davanja izjave u svojstvu građanina. Predsjednik Rusije Vladimir Putin, vlada Rusije i ambasada Rusije u Beogradu uputili su izraze najdubljeg saučešća Srbiji i srpskom narodu zbog najnovije tragedije koja ju je zadesila, poručivši da je riječ o nevjerovatnoj, neviđenoj i najstrašnijoj tragediji jer se radi o gubitku mladih. Rusija, s obzirom na naše posebne prijateljske odnose i uzajamno ljubav i partnerstvo, stoji u ovom najtežem trenutku uz Srbiju, rekao je u svom video obraćanju ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. On je poručio da Rusija bol Srbije prihvata kao svoju tugu. Mi smo uz vas i u ovom preživljavanju Srbi mogu da se oslone na bratsku Rusiju, rekao je on.